ako vam kazaljka prestane raditi, znači da ne pokaziva više temperaturu, ima više mogućnosti šta se može da se desi. Može da se desi da se zadnji šeraf otpusti, to je ovaj ovdje. Znači on može, samo da fokusiramo malo, evo. Znači može da se desi da ovaj šeraf ovdje otpusti i desit će se da kazaljka neće da radi, da neće da pokazuje temperaturu. Druga stvar šta može da se desi, da ode ovakav štampa, što se u mom slučaju desilo, i tako da prestane opet sad da radi. Ja sam ispitao sve, znači povukao sam pošto ovaj kraj, ovaj ovdje, samo svjetlo ovako postavimo, se bolje vidi. Evo ovaj kraj, on ide ovdje na ovaj pin i ide okolo na ovdje pin. Pošto je ovdje štampa otišla, ja sam zamijenio, znači stavio sam samo licu kabel i zalemio ga tu, pošto je ovaj u stvari direktni sa kućištem. Onda druga stvar šta se može da se desi je da oslabi pin na štekeru. Sa senzora kabel što vam ide dolazi na ovaj pin ovdje i on bilo to, sad ćemo još sastaviti i istestirati sve. Zaboravio sam vam objasniti. Na ovome dijelu tu vam dolazi, to vam je u stvari onaj za check, za inspekciju, za kontrole, sve tako. Ako se šta desi, ovo je znači inspekcija bude, a ova druga vam bude znači oil service ili servis za ulje. Šta se desi? Pošto ovdje se nalaze baterije, one znaju vremenom iscuriti i onda kad iscure naprave ovaj problem na štampi. To je to. Ja sam morao da prebrkujem ovdje, napravim mostove ovdje i ovdje, pošto je štampa tu sva izgorila od kiseline. Onda sam odavde izveo, znači gdje su bili plus i minus za baterije, znači plus je išao odavde na minus, na plus, na minus. Ja sam to sve izveo i stavio ovako u kućište, tako da mi to stoji sve vani i da mogu te baterije zamijeniti, i ako u nekom slučaju iscure, neće napraviti više štete na štampi. Evo, kao što su ovdje napravili štetu. Uglavnom sad je sve ispravno, sad ćemo fino spakovati sve. Sad ćemo da vratimo, znači sat unutra, ovo su baterije, evo, znači njih ćemo tu, sad pratite ovaj, kad napravim tamo gdje je senzor kratki, mora otići od sebe. To bi bilo to što se tiče
stanja. I testirati još jednom sve. To su baterije, ja sam jednostavno samo stavio tu, običnom vezicom i samo prihvatio, to je to. I one sad stoje tu van sata, tako da ne smetaju i da ne prave nikakav problem. Znači mogu se zamijeniti, može sve. Evo gdje se vidi, znači temperatura se diže, sat radi, znači ček radi, inspekcija radi.